Atletski klub Proletar imao je uspešnu 2012. godinu, uprkos svim teškoćama koje prate ne samo atletičare, već sportiste uopšte. Na redovnoj godišnjoj skupštini sumirani su najznačajniji rezultati i događaji, prihvaćeni financijski izveštaj, a u upravni odbor primljena su dva nova člana. Sezona takmičenja u 2013. obeležena je sjajnom organizacijom prvenstva Balkana u krosu, što je ujedno bila i najlepša promocija atletike u Zrenjaninu. Što se tiče takmičarske sezone, nama kreću takmičenja maja meseca. Mi smo juče imali doduše kroz prvenstvo Vojvodine, tamo smo osvojili dve medalje, to bih eto spomenuo, pohvalio nastupe dva naša takmičara. Velibor Nikolić u trci mlađih juniora na 3000 metara osvojio je prvo mesto i zlatnu medalju i još jednu medalju osvojio Bojan Bjelić, on je u trci na 2000 metara kod starijih pionira, osvojio bronzanu medalju i treće mesto. Ekipno smo također osvojili jedan lep plasman, bili smo treći ukupno u muškoj konkurenciji, osvojili smo jedan pehar. Zadovoljan sam tim nastupom jučerašnjim. Ono što nam sad sledi, a što je najaktuelnije, da kažem, to su pripreme koje obavljamo u Baru od 18. aprila, idemo do 2. maja, a nakon toga na Tari. I kako se vratimo sa priprema, kreće sezona, kreće kup takmičenja, seniorska, tu očekujemo prije svega, imamo velike ambicije što se tiče naših takmičara Sonja Stolić, Angele Terek, Gorana Podunavca, Ivane Podunavac, imamo štafete lepe, 4x100 i muške i ženske konkurencije ove godine, nastupat ćemo na ekipnim prvenstvima. Trenerski kadar kluba ojačan je primanjem Kalafa Ašrafa, nekada atletičara i poznatog dizača tegova. Drago mi je da je počeo Kala Hašav, čuli ste njemu, da je počeo da radi, bio nekada atletičar, radio sam u klubu, završio je za atletskog trenera i radit ću u klubu sa bacačima. Izrazio je tu želju i meni je drago, ja sam tu zajedno sa njim, pa ćemo raditi. Nadam se da ćemo biti dobar tandem i da će biti lepih rezultata. Grujić kaže da očekuje i lepe rezultate na finalu Kupa Srbije, jer će to ujedno biti izborno takmičenje za Balkanijadu, a tamo uz malo sreće očekuje troje predstavnika, Angelu Terek, Sonju Stolić i Gorana Podunavca.